Osnovna poruka foruma jeste neophodnost nastavka suštinskih strukturnih reformi u Srbiji i otklanjanje sistemskih neravnoteža koji u privrednom ambijentu Srbije postoje, a koji se naročito ispoljavaju upravo u periodu velike ekonomske krize. Dakle, potrebno je nastaviti sa reformom javnog sektora, sa unapređenjem poslovnog ambijenta, što će direktno doprineti podizanju konkurentnosti srpske privrede i ispravljanju, dakle, tih neravnoteža koje postoje u makroekonomskim agregatima, mislim na spoljnotrgovinski bilans i na platni bilans. Sa druge strane, neophodno je jasno definisati industrijske politike i vrlo jasno staviti akcenat na tri ključne oblasti, a to su poljoprivreda, energetika i saobraćaj i infrastruktura. Takođe, zaključak foruma je da je potrebno i dalje voditi anticikličnu fiskalnu politiku od strane vlade Republike Srbije, ali isto tako razmisliti da li monetarna politika na određeni način može da učestvuje u tom anticikličnom delovanju, drugim rečima, da bude u funkciji podizanja privredne aktivnosti.